U okviru manifestacije Muzej za 10, za čiju je organizaciju Muzej Ponišavlja 2016. godine dobio nagradu kao jedan od najboljih muzeja, Pirotska ustanova kulture i ovoga maja planira brojne aktivnosti. Ovogodišnja tema obeležavanja manifestacije je budućnost tradicije, a kako je gostujući u emisiji Boje grada između ostalog rekla Tatjana Karanović, kustos muzeja, aktivnosti počinju u ponedeljak 13. maja, kada će u 18. sati biti započeta realizacija programa Svojima za uspomenu, oratimo si da ne zaboravimo. Ponedeljak je 13. maj, kada će jedno fino druženje u prostorijama muzeja biti upriličeno za učenike osnovne škole Duško Radović i za naše saradnike, odnosno, rekoh već da je ta neka tema vraćanje tradicije, odnosno pitanje šta sa tradicijom, kako dalje, koja je njena budućnost. Smatram da je jedna nit koja nas obeleži svuda gde mi krenemo i ko nam dođe, pirotski govor. Tako da ćemo mi tokom nedelje i 13. i 15. i 17. od 18. znači od 6 sati popodne sa decom pričati samo na pirotskom, jedno sat, sat i po. A sa decom će u stvari pričati žene članice Udruženja Žene Juga i naše drage saradnice penzionerke Zlatno grlo, znamo već svi. Od 14. do 17. maja od 16 sati biće održana kreativna radionica Batik Tehnika, koju će voditi Milena Đorđević, diplomirani dizajner tekstila i odeće. Za četvrtak, 16. maj, planirana je kreativna radionica Putokazi do muzeja, a aktivnosti će biti zaokružena 18. maja manifestacijom Noć muzeja, koja će ovoga puta biti izmeštena na novu lokaciju. Ovog puta smo Noć muzeja iz dvorišta muzeja, iz kuće porodice Hristić, preselili u sam prostor Pirotskog grada i za goste ćemo imati udruženje Sveborog viteških boraca, kako oni za sebe kažu. Srednjevekovni viteški kamp. Jeste, kamp Zmajeva griva, oni su inače iz Niša. 15 ljudi po onoj najavi kad smo se čuli prilikom dogovaranja, ideja je da u tom kampu sa šatorima, sa borcima, vitezovima, u tom periodu neko predveče fino u subotu pa do večernjih sati, sugrađani mogu da se upoznaju sa srednjevekovnim viteškim načinom života. Za sve zainteresovane, od 22 sata u Noći muzeja biće organizovano stručno vođenje kroz Pirotski grad. Stalna arheološka postavka u prostoru Pirotskog grada, kao i stalna postavka u kući porodice Hristić, biće dostupne javnosti od 8 do 20 časova. Ulaz je slobodan.